Evo, 11.4. prvi Mount. Mount 1-0 od Engleze. Sada penal do Senegala, da vidimo Pickforda. Pickford nema gola. Promaše Senegala s prvi. Saka, siguran, 2-0 Saka. Ponovo sada Dempo. Dempo i Pickford, gola 2-1. Jack Grealish, Grealish, siguran 3-1 Grealish. Velika prenos za Engleze. Šta je gol? 3-2. Stones, siguran i Stones. Sara i Pickford. Pickford brani, pobjeda Engleske. Na 11.4. Jordan Pickford brani, sjaja. Sjaja Pickford.